Zahvaljujući izmenama zakona o finansiranju lokalnih samouprava, koji je predložila poslanička grupa Ujedinjenih regiona Srbije pre dve godine, imali smo situaciju da se porez na zarade poveća sa 40 na 80% što se tiče finansiranja lokalnih samouprava. Na taj način sve lokalne samouprave u Srbiji imali su mogućnost da ostvare znatno veće prihode za finansiranje nekih lokalnih projekata. Sa druge strane, danas imamo situaciju da se nekim zakonskim rešenjima smanjuju cifre za finansiranje lokalnih samouprava i govorimo u tom slučaju o finansiranju lokalne samouprave iz onih izvornih lokalnih prihoda, poreskih prihoda. Iz tog razloga, kako bi uveli veću poresku disciplinu, odbornička grupa Ujedinjenih regiona Srbije podržava ovaj predlog odluke o izmeni odluke o gradskim upravama i razdvajanje gradske uprave za budžet i poreske prihode na gradsku upravu za finansije i za gradsku upravu za poreske prihode. Suština priče jeste da se formiranjem nove gradske uprave poveća poreska disciplina, da se stvori jedan ekonomični i efikasniji rad lokalne samouprave u oblasti poreske politike i jednostavno da se isprati jedan postupak počev od evidentiranja poreskih obaveznika, zatim od izdavanja rešenja i njihove kontrole pa do same naplate poreskih obaveznika. I ono što je najbitnije jeste da prilikom formiranja nove gradske uprave neće doći do novih zaposlenja.